Po Gospodija visia nam blagosloven gradi vojmia Gospodne. Gospodu pomolim se, a Gospodi pomiluj, jako si ja, te si Bože naš, i tebe slavo vasilajem, Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, nine i prisno i vo veki vekov, amin. Sjati Bože, sjati krepki, sjati bezmetni, pomiluj nas. Ajde, siste, braće i sestri. Sjati Bože, sjati krepki, sjati bezmetni, pomiluj nas. Sjati Bože, sjati krepki, sjati bezmetni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i nine i prisno, i vo veki vekov, amin. Sjati bezmetni, pomiluj nas. Sjati Bože, sjati krepki, sjati bezmetni, pomiluj nas. Premudrost prostom stojeći da go islušame sveto to evangelije, mir nasite. Če se čita od sveto to evangelije, spored Jovan da vnimavame. Ona vreme se iskači su svoj Jerusalim, a vo Jerusalim pri ovčata porta se nođaše banja, po evrejski narečena vitezda koji imaše petremovi. Vo nea leže mnozina bolni, slepi, hromi, suvi i sakati, koji čeka da se razviži vodata. Zašto angel Gospodov odre na vreme slikuvaše vo banjata, jer razvižuvaše vodata, i koji prv će vlezeše po razvižuvanje to vo nea, ozdravuvaše od kakve i da bilo bolesi da boleduvaše. Slava tebe, Gospodi, slava tebe. Spasi, Gospodi, ljudi tvoja, i blagoslovi dostojanije tvoje. Ubedi vsem pravoslavnim kristijanom našim, nas oprotivnija darujaj, i tvoje sokrajnajaj krestom tvojim žiteljstvo. Gospodu pomolim se, a Gospodi pomiluj. Gospod Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi go lebov, pšenicava, vinovo, jeleov, i umnoži go vova sveto mesto, vova selo, vo celio tvoj svet, postojano i sega i sekogaš i vo večni vekovi. Amin. Gospodu pomolim se, a Gospodi pomiluj. Bogati ognjištaša i vzalkaša, vziskajuš ti že Gospoda, elišacija sjakako blaga, nelišacija sjakako blaga. Blagoslovenije Gospodne da pride na vas, togo blagodati i čeloveko ljubijem, vsegdan i neprisno, i vo veki vekov, amin. Gospodu pomolim se, a Gospodi pomiluj. Poslava i čest na svetiot arhangel Mihail, je prinesu vame, Hriste Bože, naš ova beskrvna žrtva, primija na tvojot na nebeseni mislove i svoj žrtveni. U imeto na Otec, Otcite, kažu vame, amin.
Amin. I Sinod, Amin. I Svetiot, Amin. Postojano i sega i sekoga živo večni vekovi. Amin. Amin. Gospodu pomolim se, a Gospodi pomiluj. Ajde, stoj, dojdi se, da sam ja svećata. Ajde, spogavamo će dostavno. Ajde, sve, nisi ustavio svećata, pa te se zapotečeno. Ajde, čuvame molitvata. Veliko ime, veliko ime. Sveta Trojice, Presveta Bogorodice, pomagaj, pomagaj. Veliko ime, veliko ime. Sveta Trojice, Sveta Trojice, Presveta Bogorodice, pomagaj, pomagaj. Veliko ime, Sveta Trojice, Presveta Bogorodice, pomagaj, pomagaj. Ajde da je prekršimo. Ajde, bratete i pačinja. Do godina domaćin. Za godina domaćin. Da biste zdravi i živi. Pomiluj ne Bože, po tvoja ta golema milosti se molime, čuj ne i pomiluj. Ušte se molime za milost, život mi, zdravje i spasenje, na čedata Boži. Stojo, Dimitar, Kristijan, Slavka, Sojna, Nikolina, Nadica, Katerina i rabite Boži. Stojan, Jane, Stefan, Marko, Blaga, Marija, Elena, Neda, Spasija, Ivan, Volčer, Genija, Violeta, Tomi, Saše, Ira, Abigail, Valerija, Nikola, Nadežda, Mile, Aca, Srebre, Vase, Srebre, Gorde, Trajče i novio domaćin. Kristijan, so familijata i za site ovde prisutni so vašite familiji. Molitva, misija, tih otec naših, Gospod Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Za mnogogodini, braće i sestri, čestito domaćinstvo ova godina na počitovanite domaćini, a do godina po radosni i poveseli sa novi o domaćin. Na mnogo je lete i za mnogogodini, da biste zdravili. Amin. Samuel so familijata, u dvajca, u šteden kum imame, da ste zdravi i živi, na mnogo je leta. Amin, amin. Čestito Samuel. We'll be right back.
Pavlovi Vrbčani.